Ekonomski prosperitet Novog Pazara moguć je uprkos sa brojnim problemima i to u sopstvene snage i resurse. Značajna su mala i srednja preduzeća, ali i podrška koja se njima usmerava. Dovođenje stranih investitora je važno, posebno u oblasti turizma. Zaključeno je na debati socioekonomski izazovi u Sandžaku, koju je u sklopu projekta Lokalna platforma za dijalog sprovela akademska inicijativa Forum 10. Pokušalo se doći do odgovora na važna pitanja. Kakva rješenja je moguće ponuditi na postojeće socioekonomske probleme i izazove sa kojima se Sandžak suočava? Koji su ključni resursi ili potencijali na kojima bi trebalo zasnivati ekonomski razvoj regiona u budućnosti? Odgovore na pitanja postavljena u okviru debate socioekonomski izazovi u Sandžaku dali su član gradskog vijeća Novog Pazara Mirsad Jusufović, menadžer firme Kasaba Sead Krlić i programski menadžer regionalne razvojne agencije Seda Džemil Huseinović. Aktivno učešće na debati uzeli su i brojni prisutni. Projekat koji je podržan od strane ambasade Kanade u Srbiji svoje uporište nalazi u činjenici da lokalnoj zajednici nedostaje najšira strateška društvena debata koja bi uključila sve relevantne aktere zajednice, a koji bi zajednički definisali i promovisali suštinske društvene vrijednosti i radili na jačanju institucije i građanskog društva predlaganjem preporuka za kreiranje praktičnih politika. U jednoj vrlo otvorenoj i konstruktivnoj diskusiji mi smo danas čuli o probleme pre svega sa kojima se Sandžak suočava, ali smo i mi onako kako smo debatu postavili, a i naši sagovornici u debati i u publici prihvatili su tu ideju. Mi smo danas malo više razgovarali o tome koja su to moguća i potencijalna rješenja u budućnosti koja bi mogla da doprinesu da Sandžak u narednih 5 do 10 godina izgleda mnogo bolje kad je u pitanju taj ekonomski razvoj. Razgovarali smo danas o tome koji su ključni problemi, dakle, u Sandžaku, razgovarali smo koja su potencijalna rješenja, razgovarali smo o tome da li su Sandžaku potrebni strani investitori ili treba veći akcenat da stavi na svoja lokalna preduzeća, na mala i srednja preduzeća koja ovdje već rade. Također razgovarali smo o tome šta su strateški ekonomski prioriteti ovog grada i ovog regiona, da li su to tradicionalne privredne delatnosti kao što su proizvodnja nameštaja, obuće i odeće, ili su to neke nove delatnosti o kojima se često govori, a to su poljoprivreda i turizam, i da li možda u nekom narednom periodu treba strateški se fokusirati na te delatnosti. Također razgovarali smo o tome koliko je Sandžak žrtva političke nestabilnosti u tom ekonomskom smislu i koliko te političke turbulencije doprinose tome da mi danas unazad 10 i više godina nemamo ni jednog strateškog investitora, novog investitora koji je došao u Sandžak i koji bi ozbiljno podigao privredne kapacitete ovog regiona. O svemu tome smo mi danas razgovarali, došli do novih predloga i nekih, i donekle mogu da kažem da smo čak i među sagovornicima svima u sali imali i saglasnost u vezi pojedinih tema. Realizaciju ovog projekta financijski je podržala ambasada Kanade u Srbiji u okviru Kanadskog fonda za lokalne inicijative.